Mirko, pojačavam ovo, ej! Evo ga, bravo! Jedan! Nisi gledao, Mirko! Nisi gledao! 18 je gola. Pa ko će, Zoran? I gledajte utakmicu. Evo ga, Mada. To je večer, bravo. Znači, jedan su dodali ove bandere. Bravo! Samo neko postolje. Opa, Zoki! Sad je Zoki. Pogotkom Zorana Stojišića ekipa Prastva vodi rezultatom 2-0. Odlično bilo. Rođo, izgleda danas samo truba radi! Neće ova Stojiša imati prve! Mora da ono proseka, kako smo rekli? 20 minuta 5. Da, 6. 6 mora biti utakmi, minimum 6. Neću dolaziti snimatak, ne budu 6. Pogotkom Nikole Vladetića ekipa Prasta vodi rezultatom 3-0. Nikola, nemoj zbog čače! Snimam! A zašto je on uzao ruku? A zašto je on uzao? Uvati ruku, bok, lako čisto bira. A jebi. A zašto? Znači je na penal. Što je na ruku, pa misli da su dio svira. Misli da igra ruku, naš igran. Neće, neće. To je bilo svira. Bro! Pogotkom Nikole Štrpca ekipa Prasto vodi rezultatom od 4-0. Pogotkom Petra Agbebe, ekipa Brasta vodi rezultatom 5-0. Pogotkom Petra Agbebe, ekipa Brasta vodi rezultatom 5-0. Ej, došao Pera do lopte. Ma jo,
I uhvatio se za glavu! Jao, Pero! Najbo si! Uhvatio se za glavu! Pogotkom Petra Agvabe, ekipa Brastva vodi rezultatom 6-0. Najbo je sad. Sad je najbo, sad više ne. Wow! Pa te više ne ide, to on tu je na centru non stop. Je bio offside? Pogotkom Stefana Rožića, ekipa Jedinstva smanjila rezultat na 6-1. Ušla u lut. Pogotkom Nikola Štrpca, ekipa Brasta vodi rezultatom 7-1. Pupe! Pupe! Donesi golman u vode! Ti ne idu mi se, ne vidiš ništa, jebe! Jebem ga! Pogotkom Bobana Petrovića, ekipa Jedinstva smanjila rezultat na 7-2. Rođo, sudije su namještene! Pazi se! Pazi se, Rođo! Ne mora biti... Pogotkom Bobana Petrovića, ekipa Jedinstva smanjila rezultat na 7-2. Rođo, sudije su namještene!